Đedović Handanović je navela da su u 5 gradova i opština javni pozivi završeni, dok će u većini ostalih, među kojima su Beograd, Niš i Kragujevac, prijavljivanje trajati i do početka februara, jer je cilj da se energetski sanira što veći broj stambenih zgrada za koje su obezbeđene subvencije u iznosu do 50% vrednosti energetske sanacije. Ministarka je uputila apel lokalnim samoupravama i upravnicima zgrada da iskoriste ovu jedinstvenu priliku da omoguće građanima da uštede energiju, plaćaju manje i renoviraju svoje stambene jedinice. Projekat podrazumeva energetsku sanaciju krova i fasade zgrada, čime se omogućavaju uštede energije od 20% do 30%, objasnila je ona, i dodala da će se na taj način povećati vrednost nekretnina, građani će moći bolje da kontrolišu potrošnju toplotne energije zimi, kao i troškove hlađenja leti, ali će se unaprediti i komfor kao i vizuelni izgled zgrada. Prema njenim rečima, preliminarna procena jeste da bi energetska sanacija stana od 60 kvadratnih metara koštala građane približno 1.500 evra u periodu od 10 godina. Đedović Handanović je precizirala da polovinu investicije obezbeđuje država, a ostalih 50% plaćaju sami građani kroz račun za grejanje, koji bi u periodu otplate bio isti ili neznatno veći nego pre učešća u programu. Ona je ukazala na to da će se kroz realizaciju projekta energetski sanirati približno 500 stambenih zgrada, odnosno oko 1.000.000 kvadratnih metara, napomenuvši da će prilikom izbora zgrada prioritet imati one koje imaju najveću specifičnu potrošnju, a koje bi u slučaju prelaska na naplatu po potrošnji, a bez energetske sanacije, imale veće račune. Ministarka je istakla da će se nakon utvrđivanja preliminarnog spiska prijavljenih stambenih zgrada izabrati konsultanti koji će za svaki objekat predložiti mere energetske sanacije, uštede i načine otplaćivanja, a na osnovu toga će svaka stambena zgrada doneti konačnu odluku da li želi da učestvuje u programu. Javni pozivi završeni su u Pirotu, Užicu, Trsteniku, Vranju i Pančevu, a pored ovih lokalnih samouprava u programu mogu da učestvuju i stanari stambenih zgrada u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Čačku, Kraljevu, Negotinu, Novom Pazaru, Valjevu i Zrenjaninu. Projekat energetska sanacija stambenih, više porodičnih zgrada priključenih na sistem daljinskog grejanja, javni ESCO projekat, sprovodi se u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Ukupna vrednost projekta je 64,5 miliona evra, a od toga je 50 miliona evra zajam, a 14,5 miliona evra obezbeđuje se iz donacija.